Razlika je kam jebka jebki blizu su glagoli e u slovu kaf i kaf. Ko je ikad mezine u džami? Taman. Kako ide za alhamdulillah? Subhanallahi. Subhanallahi, alhamdulillah. La, subhanallahi baki. Ako kažemo od ove riječi prve ovdje, particip aktivni ili ismo fail će biti el baqi što je Allahovo ime. A od ovog glagola tri slova je el baqi što nije normalno Allahovo ime. Puno, 95% mezina koji mezine kažu neka je uzvišen naš Allah, gospodar koji plače. Iz neznanja. Prvo što to ne treba učiti, uči. Drugo, što iz neznanja vrijeđa. Pravilnije bi da kaže samo Raja, alhamdulillah. Reci alhamdulillah. Ne da zuji svakakvim riječima i da vrijeđa. Izgovara riječi koji su, da znaš šta priča, bio bi nevjernik. Da znaš šta priča, bio bi nevjernik. Ako se ne zna, ima ispriku. Ali su tu vrlo opasne riječi. Vrlo opasne i treba paziti. Znači, kad neka vidite tog mezina, ako već uči, reci mu da kaže kaf umjesto kaf. Jer to je vrlo, vrlo opasna tema da opišeš Allaha na ovakav način. To je vrijeđanje. To je čisto vrijeđanje i omalovažavanje Allaha iz neznanja. Ja se nadam da on sliči onom čovjeku koji je u pustinji. Bio sa svojom kamilom na kojoj je bila sa njegova hrana i piće, što poslanik sam kaže u hadisu. Sve njegove stvari su bile na toj kamili. Ostavio kamilu, zaspao, pa uzio nema kamile. Samo pustinje, znači smrt, gotovo. Nema izaći. Nema otići nigdje. Ne može se spasiti. Poslije određenog perioda izgubio nadu, ugleda kamilu, vraća se njemu. I od radosti ustane i kaže, onaj, dvodi mi ruke, kaže, Allahu, dragi, ti si moj rob, ja sam tvoj gospodar. Kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ahta'a min shiddati al-farah. Pogriješio je od usjećenja. Pogriješio. I nije uzet za te riječi koje izgovorio. A da namjerno kaže te riječi, zlazi iz vjeri. To nema sumnje. Tako da moramo biti vrlo pažljivi kada nešto učimo ili govorimo, jer jedno slovo u arapskom jeziku značenje se mijenja u potpunosti. Džemil,